Krim, poluostrvo koje je kroz vjekove mijenjalo imperije, narode i granice, ali nikada nije izgubilo svoju stratešku važnost. Još antički Grci gradili su prve gradove na njegovim obalama, a zatim su Rim i Vizantija ostavili svoje duboke tragove. Tokom srednjeg vijeka Krim su oblikovali Huni, Hazari, Tatari i Osmanlije, čineći ga mjestom ukrštanja kultura i vojski. Godine 1783. Rusko carstvo pod Katarinom Velikom osvaja Krim i uključuje ga u svoj državni i identitetski prostor. Za Rusiju ovo nije bio običan teritorijalni dobitak. Krim je postao simbol južnog širenja i ključ njihovog izlaza na topla mora. U Sevastopolju je formirana crnomorska flota, koja je decenijama bila okosnica ruske pomorske moći. Zbog toga će ruski narativ kasnije tvrditi da je Krim uvijek bio ruski, jer je više od 2 vijeka bio pod Moskvom. Sovjetski savez mijenja tok istorije. 1954. godine Nikita Hruščov prebacuje Krim Ukrajini, simboličan čin unutar jedne države koji tada malo ko primjećuje. Međutim, raspad SSSR-a 1991. godine pretvorio je unutrašnju administrativnu odluku u međunarodni problem. Krim je sa ogromnom ruskom većinom stanovništva ostao u sastavu Ukrajine, ali nikada nisu nestale ideje o povratku Rusiji. Za Moskvu Krim nije samo istorija. To je strateško srce kontrole Crnog mora i put ka Mediteranu. Za Ukrajinu Krim je pitanje teritorijalnog integriteta i nacionalnog identiteta. Za Zapad to je test međunarodnog prava i granica ruske moći. Za obične ljude na Krimu to je život između 2 države i 2 politička svijeta koji se ne mogu pomiriti. A za svijet, Krim ostaje simbol sukoba istorije, interesa i geopolitike. Mjesto gdje ni jedna strana ne namjerava da popusti.